Draga i poštovana braćo, evo u hudbi na kraju i približavanju kraja ovog Mubarek mjeseca u kome je rođen Allahov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem i u kojem se, kao što znate, najviše govori o poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, mi ćemo progovoriti nekoliko riječi i vezati, naravno, ovu hudbu za najvećeg insana koji je kročio zemaljskom kuglom i ovom planetom. I govorit ćemo o čovjeku koji je bio najbolji odgajatelj i odgojio najbolju generaciju koja se ikada pojavila na kugli zemaljskoj, onoj generaciji koju je Allah pohvalio u Kur'anu, i svakoga onog drugog ko bude slijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bude radio kao ta prethodna generacija. Mi smo sretnici, alhamdulillah, da pripadamo ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo sretnici da možemo zadobiti džennet. Dženneta nema bez vjerovanja u ispravnu vjeru, ispravne akide, ispravnog monoteizma. Dakle, u Allaha jednog jedinog, koji je jedan jedini, nije rođen, niti je rodio i nikomu ravan nije. To je ispravna vjera koju jedino Allah priznaje. I vjerovanje u sve poslanike, 315 poslanika i 124.000 vjerovjesnika i posljednjeg Allahovog poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, koji je bio hatemu nebijin. To je ispravna vjera. I samo takvi možemo zaslužiti Allahovu ljepotu i dobrotu. I Allah je dao da smo mi ili rođeni ili smo prihvatili vremenom ono što Allah stvarno želi da nas učini, a to je pravim insanima, a povrh insanijeta dolazi ovaj islamijet koji nam Allah daje putem Kur'ana i sunneta. I zato budimo sretni, braćo moja draga, zahvalimo Allahu. Jest da ćemo biti često maltretirani na ovome svijetu. Pa zar nije, zar jedan poslanik prošao ovaj svijet a da nije bio posebno maltretiran i posebna su pravili, vidjeli ste, nepravde i razne druge mahinacije sa svim poslanicima, ljudi moji. I mi ako želimo džennet, nema bez iskušenja. Zato budimo spremni na to. I poruka poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ćemo imati iskušenja, ali ta iskušenja će za nas biti šta? Džennetska rješenja. A za one koji budu ta iskušenja nama pravili od ljudi, oni će sutra odgovarati za to. Zato ne budemo od onih koji pravimo iskušenja drugima, probleme, kazne i maltretiranja, nego budimo od onih koji će svoj život, svoj rad i svoje djelovanje podrediti jedino Allahu i slušati ono što Allah kaže. Samo ću jedan hadis navesti u ovoj hudbi, pa da se opredijelimo svi, ljudi moji, gdje smo i hoćemo li stvarno biti džennetlije ili džehennemlije. Nema trećeg puta, nema trećeg mjesta tamo. Ima mjesto, farikun, jedna ekipa ide fil dženneti, wa farikun fi sa'ir. A druga ekipa ili reprezentacija ili skupina ili narodi idu u užarenu vatru. Nema trećeg, braćo moja. Nema među prostora. Ima džennet, ima džehennem. I to je Allah tako odredio. Ne govorimo mi o tome. To Allah govori. U Kur'anu Kerimu poslanik alejhiselam kaže, samo poslušajte ovaj hadis, ponesite sa sobom, pokušajte ga primijeniti u životnoj praksi, vidjet ćete da ćemo biti sretnici. Bez obzira na sva ova iskušenja, sve ove dileme, probleme koje s kojim prolazimo i ovih dana, i kod nas, i u svijetu, i na globalnom planu, i našem, kao što vidite ovdje, u ovom domovinskom planu, sve jedno. Moći ćemo se oprvati, jer vjernik je takav. On nema snagu kao ni jedan drugi čovjek. Ali vjernik s Allahom kao saveznikom ima strahovitu snagu da sve ovo podnese. Drugi neće moći, vidjeli ste.
i vidjet ćete. Ljudi će odlaziti u suicide, odlazit će se u mentalnu bolest, odlazit će se u psihozu, neurozu, depresije, stresove. Ljudi će samo piti lijekove, vidjet ćete, sve će biti teža vremena, jer je to poslanik alejhiselam najavio. Pa mi se sjećamo njega. I ne da se sjećamo samo njega i njegovih hadisa, nego treba da se sjetimo njega, da bi njegov hadis i njegov sunnet proveli u našoj životnoj praksi. To je poruka Allahova u Kur'anu i to je poruka poslanikova alejhiselam i čitavog njegovog 20-godišnjeg životnog puta i djelovanja. To je glavno, ljudi moji. Mi često ovaj mjesec uglavnom najviše govorimo o poslaniku alejhiselam. Od govora nema puno fajde ako taj govor ne prati djelo. Od vjerovanja samog, ako nema djelovanja, nema velike fajde. Zato Allah u Kur'anu Kerimu gotovo ne razdvaja riječi amenu wa amilu salihati. Vjerovanje i djelovanje. Evo, poslušajte ovaj hadis pa ćemo vidjeti gdje smo mi sada. Ebu Hurejre prenosi radijallahu ta'ala anhu, čovjek koji najviše prenio hadis od poslanika alejhiselam. I kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okupljenim ashabima jedne prilike kazao: Kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. Svaki pripadnik mog ummeta će ući u džennet osim onoga koji odbije. Iz mog ummeta svi će ući u džennet, izuzev onaj koji odbije i neće da uđe. Jedan ashab ga upita: a ko je taj Allahov poslaniče koji ne želi da uđe u džennet? Kao što bi mi sebe pitali, ko ne bi volio da u džennet uđe? A onda poslanik alejhiselam kaže: Men eta'ani dehalel dženne, وَمَنْ عَصَانِي فَقَدْ أَبَى. Ko bude se meni pokoravao, dakle slijedio mene, دَخَلَ الْجَنَّةِ, ući će u džennet. وَمَنْ عَصَانِي فَقَدْ أَبَى. Ako bude griješio prema meni, ne bude slijedio, ne bude se pokorava onome što sam ja donio, fakad eba, on je odbio da uđe u džennet. Braćo moja, opredijelimo se. Hoćemo li u džennet ili ćemo u džehennem? Ako se opredijeliš za džennet, istinski budeš pokušavao da slijediš poslanika sallallahu alaihi ve sellem i ono što je on donio kroz Kur'an i Kerim, nema šanse da odeš na drugo mjesto, ljudi moji, jer Allah je toliko milostiv da svoju milost prosipa na najveće griješnike, ali da se pokaje i da dođe svojoj vjeri. Zato, braćo moja draga, mogli smo raditi što smo htjeli, nekada, nismo znali, nekada bili u nekom režimu, nekada nas neka strujanja povela, ali evo prilike, braćo moja draga, pogotovo u ovim vremenima, vidite. Nemojte dozvoliti, braćo moja draga, u ovom ovakvom vremenu smutnje, kada su svi ugroženi, i oni koji imaju i koji nemaju, i koji siromašni i koji su bogati, nikada se ne zna u kojoj će zemlji zavladati rat, u kojoj će doći neki dron pa uništiti njega, njegovu porodicu, u kojoj porodici će uništiti, ne znam, sve onaj ove razne bedastoće i delikvencije koje danas imamo u svijetu, mi to ne znamo. I svi su, vidite, u brizi, svi su u nekoj depresiji. Nemojte da budemo u depresiji na ovom svijetu i da tamo budemo u džehennemu, u još goroj depresiji, užaranoj vatri, braćo moja draga. To nam se ne isplati nikako. I zato mi muslimani, Allah je dao da imamo svoj recept, imamo svoj koncept. Nemojmo to zaboraviti. I ovo što imamo evo, u našoj domovini, sada vidjeli ste. I u jednoj predaji se kaže, doće vrijeme da ni pametan čovjek neće znati kako i kuda. Evo, pola je tog vremena. Više ne znaš ko brani domovinu koje napada, ne znaš ko štiti našu domovinu koje prodaje. Više se ne zna, ljudi moji. Ali isto tako, mi onako nasumično gdje god koga vidimo napadamo. Svi su izdajnici osim nas. Ne može, ljudi. Ne može se ni Bosna očuvati, ni naša vjera ako ne budemo složni, ljudi moji.
Na ovaj način kako sad radimo, svi iznosimo sve što je najgori jedni od drugih. Pa nismo mi toliki dušmani jedni drugima, ljudi moji. Dođimo sebi. Dođimo sebi, braćo moja. Mi trebamo svakog čovjeka koji voli ovu domovinu, koji želi da živi s nama pored nas, bez obzira što nije musliman, da ga uvažavamo i da ga podržavamo onome što je hajr, što je dobro za naše zajedničke projekte. A kamoli čovjeka koji je musliman. Ja gledam jedan drugi idu u džamiju, samo onaj što pripada jednoj drugi drugoj opciji, jedni druge omalovažavaju i javno šire neistine jedni o drugim. Može nekada možda biti istina, mi to ne znamo. Sve će jednoga dana se razotkriti, sve će to Allah otkriti, ljudi moji. Ali zašto, šta je nama bitno? Vidjet ćete, sve će teža vremena biti, zapamtite dobro. Jer je to poslanik alejhi selam najavio. Tako da će doći čovjek se pitati da sam Bog dom ja na mjesto onoga koji je umro. Znači, alejhi selam kaže, zbog iskušenja koja će satirati ljude. Jer vidite kakva se nepravda čini na globalnom planu. Pogledajte koliko pate Palestinci, koliko drugi, koliko smo mi od agresije na ovamo patili. Pogledajte nepravde koja se čini na svim stranama. Ali ne zaboravite, mi moramo ostati pravedni. Mi moramo ostati ustrajni. Mi moramo biti sabiri. Jer Allah je onaj mal sabirin sa onima koji trpe. Ali znajući da je Allah onaj koji će na kraju riješiti sve dileme i probleme ovoga svijeta, to neće ni međunarodna zajednica, niti svjetski poredak. Kad to vjerujemo, onda vjerujemo na način kako je poslanik alejhiselam rekao. Kada se bojali izaći napolje u toalet, jer nisu bili unutrašnji toaleti kod muslimana u Medini, svi se bojali da neće iz strijela strefiti od neprijatelja koji je bilo sa svih strana. A poslanik alejhiselam kaže, kada osvojite jednog dana Perziju, Vizantiju, to su najveće tadašnje sile, vi ćete to i to. Ja sahabi gledaju, ne mogu da vjeruju. Oni se plaše izaći napolje, a on najavljuje, ljudi moji, da će oni zadominirati čitavim tada globalnim svijetom. To je islam. To je Allahova vjera. Ko vjeruje u Allaha, on vjeruje da će tako biti. I Allah je najavio preko svog poslanika i miljenika alejhi selam da će ponovo biti uspostavljena pravedna vlast pred sami kijametski dan. Neće se dozvoliti da oni koji su nevaspitani, koji su zločinci, da vladaju, zavladaće. Da li s nama ili bez nas. Zato budi od onih koji će primijeniti ove uvjete za ulazak u džennet. Budi od poslanikove alejhi selam sljedbenika koji će raditi ono što on radi. Je li mi tako radimo? Je li na uporoci onako kako bi trebalo da bude? Kada bi došao poslanik alejhi selam jednog sabaha nama u kuću pa nam pozvonio ili pokucao, da li bi se stidjeli njega da vidi ono što imamo u kući, da vidi našu porodicu, da vidi naše imansko stanje, da li bi se postidili? Allah nas gleda svaki dan. Zna svaku našu kretnju. Što nismo bolji, ljudi moji? Što nismo bolji? I zato imamo prilike, Allah je dao. Imamo recept koji nam je propisan. Ako budemo vjerovali ispravno Allaha, oslanjali se na njega i smatrali njega glavnim saveznikom, a pouzdali se u njega, pa onda u naše snage, u naš iman, u našu vjeru, u naše jedinstvo, i onoga koji je zalutao, vraćajmo ga, ljudi, nemojmo ga napadati. I naše dijete kad skrene, gledamo da ga popravimo. Ako odi u drogu, vidjeli ste, traži se najveći stručnjak da ga vrati. A kod nas čim neko kaže malo drugačije nego ti i ja, odmah ga napadnemo i smatramo najvećim dušmanom na svijetu. Nemamo mi Bošnjaka za bacanje. Nemamo mi ummeta Muhammed alejhi selam ni jednog člana da ne valja. Jer poslanik alejhi selam kaže, svaki član njegovog ummeta koji vjeruje u Allaha i njegovog poslanika alejhi selam slijedi ono što poslanik alejhi selam kaže, on će ući u džennet. Ali neće onaj koji odbije poslanika alejhi selam, koji odbije onako kako je poslanik alejhi selam radio. Jer je on radio, odgajao djecu, odgajamo mi svoju djecu. Jel on tražio da njegovi žene i djeca klanjaju svaki vakat? Da li mi to radimo? Jel on tražio na tome da ljudi primijene Allahovu vjeru koliko mogu, naravno u jednom vremenu i prostoru? Jesmo li mi to učinili?
pa ćete vidjeti koliko treba nam snage da to činimo. Zato, braćo moja draga, ne napadajmo jedni drugi. Jer mi, pored vjere, najveću snagu imamo u našem jedinstvu i slozi. Zato vratimo se našim ljudima. Ako je malo iskrenuo, popravimo ga. Vjerujte, kada mu priđeš kao brat, drugačije će te razumjeti. A ne da ga napadneš putem medija, putem društvenih mreža. I onda samo izazivaš kod njega, i ako te nije mrzio, izazivaš mržnju. To mi muslimani ne smijemo, tako ashabi nisu radili. Zato poslanik alejhiselam kaže, ko bude meni se pokoravao, pokorava se onaj koji svome bratu oprašta greške i traži da se popravi, osim onoga koji je munafik, koji ode totalno od vjere, koji zapostavi sve ostalo, koji zapostavi, koji ostavi svoju domovinu, koji pokaže da je obični špijun i obični izdajica. To je nešto drugo, ali zato trebamo imati delile, ljudi moji, a ne zbog naše interesa, zato što mi nismo na njegovom mjestu, svaki drugi izdajica. Vodimo računa o tome, braćo moja draga. Tako je najlakše. I da nemamo dušmana, mi ćemo sami sebe uništiti. Pa nam Allah zato i poručuje preko poslanika alejhiselam, dođite u džennet, ali u džennet može ući onaj koji ne govori samo o poslaniku alejhiselam. Čujem nedavno, jedan piše tamo na društvenim mrežama, mi slijedimo stope poslanika alejhiselam. Pa mi da slijedimo stope poslanika alejhiselam, skroz bi drugačija bila kod nas stanje u domovini. Vidio bi da bi bili sve najbolji ljude na najboljim mjestima, jer kod poslanika alejhiselam Ebu Zer kao jedan veliki ashab nije mogao dobiti vlast zato što nije u stanju da to odradi, nego moraju oni koji imaju i petlju i snagu i iman i savjest i svijest, pa da mogu da predvode i da vode ummet ili tu zajednicu. Zato, braćo moja draga, mi znamo da nije stanje sjajno, da je vrlo loše, ali to ne znači da ne možemo ga popraviti. Popravljajmo naše institucije, ne uništavajmo, nego i popravljajmo. Našu zajednicu ne napadajmo, nego je popravljajmo i jačajmo. Naše džemate popravljajmo, nemojmo samo govoriti ne valja. Da vidimo šta mi možemo uraditi, braćo moja draga. Jer gledajte, da sav svijet propadne, a ti ostaneš pravi musliman, ti ćeš u džennet. Prema tome, budi musliman. Ne možeš na globalnom planu, ne možeš na našem državnom planu, ne možeš na kantonalnom planu, ne možeš na općinskom. Budi u svojoj kući musliman. U svojoj kući možeš da klanjaš svaki vakat. Možeš svoju djecu da pripremiš da oni klanjaju svaki vakat. Da svoju ženu pokriješ na najbolji mogući način. To je sve one avrete, sve one strahote koje izaziva svijet. Da ona malo to ublaži. Da. E to možeš. To uradi. Uradim ja, uradiš ti, uradi Uso, uradi Smajo, uradi Čamil. Da vidiš ti kako se popravlja stanje. Onda Allah milo svoju spušta i onda dobijaš i one koji te predvode daleko boljim. Jer si ti sebe promijenio, pa Allah mijenja situaciju, kao što kaže u onom ajetu, Allah neće izmijeniti situaciju jednog naroda dok on ne popravi sam sebe. Neka nam Allah da svako dobro i neka nam da uputu i neka nam da mogućnost, snagu i pravu svijest da slijedimo poslanika alejhiselam u svemu onome što on tražio i govorio. Jedino taj recept će uspjeti, bez obzira kakvi bi bili mali na ovom Balkanu. Vidjet ćete, ako budemo se vratili njegovim stopama, Allah će spustiti milost, on će dušmane razotkriti. Ne trebamo mi toliko, ljudi moji, iako ćemo sve raditi da i mi u Bosnu izgradimo onakvom kakva je najbolja, da bi u njoj mogla i naša vjera ova lijepa da ostane i opstane, naši džemati, ove lijepe džamije. Neka nam Allah da moći i snage da se uhvatimo u koštac sa šeitanom i ono što razbija naše jedinstvo, da budemo jedinstveni i da budemo od najboljih ljudi koje Allah poslao na ovaj svijet, kao što je rekao za svoje ashabe, a mi to možemo. Niti smo sporiji od njih, niti brži od njih, niti ljepši od njih, niti ružniji od njih, niti deblji od njih, niti mršaviji. Znači, ashabi su bili kao i mi. Šta su oni mogli bolje uraditi nego mi? A imamo i Kur'an i Sunnet kao što su oni imali. Sve imamo pretpostavke da budemo stvarni, dostojni, pravi, ispravni Allahovi vjernici i dobri patriote ove domovine. Pa poslušajmo poslanika alejhiselam i njegove hadise, pa ćete vidjeti da ćemo vrlo brzo izdobriti ovu situaciju. Kulu kauli hadza wa astagfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.